Premijer vlade Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić i ministar obrazovanja i nauke TK potpisali su sa predsjednikom Sindikata srednjeg i visokog obrazovanja odgoja nauke i kulture BiH, Admirom Terzićem i predsjednikom samostalnog sindikata radnika osnovnog obrazovanja i odgoja TK Sumedinom Kulovićem sporazume o utvrđivanju osnovice za obračun plate, iznosa povećanja plate, najniže plate, iznosa naknade za ishranu u toku rada, topli obrok, iznosa naknade za korištenje godišnjeg odmora u vidu regresa te iznosa pomoći shodno uredbi o isplati pomoći poslodavaca za zaposlene u oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja te ustanovama kulture Tuzlanskog kantona koji plaće i naknade primaju iz budžeta Tuzlanskog kantona u 2024. godini kao i anekse kolektivnih ugovora za djelatnost osnovnog i srednjeg obrazovanja u Tuzlanskom kantonu. Ali treba reći da je, kad je u pitanju konačna ponuda vlade, da je ona ugrađena u prijedlog budžeta, a konačni ponude se zapravo odnosi na povećanje plata budžetskim korisnicima i ili dakle isplati jednokratnih pomoći, odnosno naknada koje smo definisali za sve budžetske korisnike. Ukupno kad govorimo o izdacima za plaće u odnosu na prošlu godinu, oni su veći za 32 miliona KM, dakle to je ta ukupna ponuda vlade Tuzlanskog kantona prema svim budžetskim korisnicima. Kada govorimo o ove dvije komponente, dakle socijalno, odnosno investiciono razvojno kao evo glavno obilježje ovog budžeta, onda možemo reći da kada je pitanje ova socijalna komponenta, ona je sama teška, pod navodnicima teška, nekih 75 miliona konvertibilnih maraka. Ako tome dodamo i evo ona sredstva koja usmjeravamo prema boračkim kategorijama, nekih 21 milion KM, onda možemo reći da je to dakle preko 95 miliona konvertibilnih maraka socijalnih davanja. Najbitnije one stavke za koje nas često pitaju jesu dakle porodiljske naknade, one su na nivou od prošle godine 40 miliona konvertibilnih maraka, dakle nema promjene kad je u pitanju ta pozicija i zadržali smo poziciju jednokratne pomoći penzionerima sa najnižim primanjima, 3,7 miliona konvertibilnih maraka, a ono što je novitet u odnosu na prošlu godinu jeste da smo utvrdili dodatna sredstva i pozicije u budžetu koje se odnosi na zapravo pomoći onim udruženjima i organizacijama koje se bave ili brinu o najugroženijim kategorijama našeg društva. Milion konvertibilnih maraka ćemo evo imati na raspolaganje za takve vrste javnih poziva. Prema riječima premijera Halilagića, obzirom da je na snazi odluka o privremenom finansiranju, treba istaći da su u zastoju ove vrste isplata za koje je izraženo veliko interesovanje. Kada je riječ o investiciono-razvojnoj komponenti kroz ugrađeno kreditno zaduženje u iznosu od 20 miliona konvertibilnih maraka, između ostalog obezbjeđena su sredstva za početak izgradnje kampusa Univerziteta u Tuzli, početak rekonstrukcije zgrade vlade Tuzlanskog kantona i zgrade općinskog suda u Lukavcu. Nastavljamo, bez obzira na ove okolnosti, dakle, koje smo imali u proteklih dana, još snažnije u sredstvima je to duplo, dakle, ulaganja, materijalno-tehničko ulaganja i kadrovsko jačanje uprave i policije preko Ministarstva unutrašnjih poslova. 30 miliona konvertibilnih maraka je predviđeno za taj segment, rekao bih evo 3x9, tako je po pozicijama ili tamo podijeljeno, 9 miliona konvertibilnih maraka za uniforme u skladu sa obavezama koja proizilaze iz uredbe federacije, 9 miliona konvertibilnih maraka za potrebnu opremu u skladu sa njihovim zahtjevima i 9 miliona konvertibilnih maraka za plate koje se odnose za nove kadete koje namjeravamo primiti pored evo onih 200 koji su trenutno u proceduri. Također značajna pozicija 10 miliona konvertibilnih maraka za robne rezerve. S ovim iznosom Tuzlanski kanton postaje prvi kanton, prva rekao bih
teritorijalna jedinica ustavnog uređenja Bosne i Hercegovine koja će u potpunosti ispoštovati standarde kada je u pitanju ova oblast robnih rezervi. 13,8 miliona konvertibilnih maraka za poljoprivredne poticaje, to je povećanje za milion konvertibilnih maraka u odnosu na prethodnu godinu, 8 miliona konvertibilnih maraka za kapitalne, dakle, izdatke za budžetske korisnike, 7 miliona konvertibilnih maraka za one projekte iz oblasti zaštite okolice, odnosno energetske efikasnosti. Jačanje struktura civilne zaštite, također je opredeljenje vlade Tuzlanskog kantona, sredstva u ukupnom iznosu od nekih, evo, 7 miliona konvertibilnih maraka, 6,2 miliona konvertibilnih maraka za nabavku udžbenika za sve osnovce, dakle projekat koji nastavljamo realizovati ove godine, 4,7 miliona konvertibilnih maraka za međunarodni aerodrom Tuzla, u sklopu kojeg iznosa je zapravo i ona subvencija koja će, evo, biti realizirana putem turističke zajednice Tuzlanskog kantona. A kako bi, jeli, zadržali ove linije? Značajna finansijska sredstva izdvojena su, pored pomenutog, za smještaj štićenika u ustanove i sufinansiranje sigurne kuće za smještaj žrtava nasilja. Na nivou plana iz 2023. godine zadržana su prava naknade za pomoć i njegu od strane drugog lica, civilne žrtve rata, civilne invalidnine, dječje selo Mira Turija, jednokratne pomoći i materijalno zbrinjavanje lica u stanju socijalne potrebe.